U Siriji se dogodilo nešto što je mnogo ozbiljnije od još jednog izraelskog vazdušnog udara. Ovoga puta u centru priče nalazi se Turska. Reuters je preneo da je Izrael bombardovao sirijsku vazduhoplovnu bazu Abu el Duhur, dok je izraelska strana tvrdila da je Damask bio na ivici da dozvoli raspoređivanje turskih vojnika na toj lokaciji. Ankara i Damask takvu verziju događaja negiraju. Sirijski ministar spoljnih poslova Asad el-Šajbani potvrdio je u razgovoru za Axios da su turski vojni oficiri posjetili Abu el-Duhur pre izraelskog napada. Prema njegovim rečima, posjeta nije predstavljala pripremu za stvaranje turske baze, već deo postojeće tursko-sirijske vojne saradnje, obuke i razmjene stručnog znanja. Tu se pojavljuje još dramatičniji podatak. Associated Press, pozivajući se na sirijske zvaničnike, izvestio je da je izraelski napad izveden svega nekoliko sati nakon posjete turske delegacije toj bazi. Prema AP-u, delegacija je već napustila lokaciju kada su sledili udari, a žrtava nije bilo. Sirijska državna televizija, prema Reutersu, pozivajući se na vojni izvor, navela je da je izvedeno 8 izraelskih vazdušnih udara na pistu i skladište objekte Abu el-Duhura. Drugi vojni izvor i stanovnik okolnog područja rekli su Reutersu da nije bilo poginulih, ali priča postaje još ozbiljnija kada se pogleda reakcija Ankare. Reuters prenosi izjavu američkog specijalnog izaslanika za Siriju, Toma Baraka, da Turska nije bila unaprijed obaveštena o izraelskom napadu. Prema Baraku, turska strana registrovala je avion koji se kretao prema severu, odnosno prema njenoj teritoriji, zbog čega je mogla razumno da počne da priprema sopstveni odgovor. Barak kaže da su mirne glave spriječile dalje pogoršavanje situacije. I upravo zbog toga Washington sada radi na posebnom mehanizmu za sprečavanje incidenta između Turske, Izraela i Sirije. Dakle, ovdje ne govorimo samo o bombama koje su pale na jednu staru sirijsku pistu. Govorimo o situaciji u kojoj prema Reutersovom izveštaju i izjavama američkog izaslanika Turska nije znala za izraelsku operaciju i mogla je da protumači kretanje izraelskog aviona kao razlog za pripremu sopstvene reakcije, a onda počinje otvoreni verbalni obračun. Reuters prenosi da je izraelski ministar odbrane Israel Katz direktno optužio predsjednika Turske Redžepa Tayyipa Erdogana da ne uvlači Tursku u ono što je nazvao opasnim avanturama u Siriji i da ne testira odlučnost Izraela da zaštiti svoju bezbednost. Ankara odgovara. Tursko ministarstvo odbrane prema Reutersu saopštava da turska vojna delegacija nije bila u bazi neposredno pre niti tokom izraelskog napada. Ministarstvo istovremeno poručuje da će Turska nastaviti da podržava Siriju u razvoju sopstvenih vojnih kapaciteta i infrastrukture i poziva Izrael da prekine ono što Ankara naziva bezobzirnim napadima. Zato imamo dve potpuno različite verzije događaja. Izraelska verzija, koju prenose Reuters i Axios, jeste da se Damask približavao odluci koja bi omogućila tursko vojno raspoređivanje i da bi to predstavljalo prijetnju izraelskoj bezbednosti, a sirijska verzija, koju je Šajbani izneo za Axios, jeste da nikakva turska baza, niti trajno raspoređivanje turskih snaga nisu bili planirani i da je objekat trebalo da ostane pod sirijskim suverenitetom. Turska verzija, prema Reutersu, također odbacuje izraelske tvrdnje o planiranom raspoređivanju i insistira da će Ankara nastaviti vojnu saradnju sa Damaskom. Upravo zato pitanje koje visi nad čitavim događajem glasi: da li je Izrael bombardovao stvarnu pripremu za dolazak turske vojske ili je bombardovao bazu zato što je procenio da bi ona u budućnosti mogla postati tačka ozbiljnijeg turskog vojnog prisustva? Za sada nema javno dostupnih dokaza koji bi definitivno potvrdili izraelsku tvrdnju o planiranom trajnom raspoređivanju Turaka, ali posjeta turskih oficira jeste potvrđena. Napad jeste potvrđen, 8 udara jeste prijavljeno. Izraelsko upozorenje Erdoganu jeste javno. Turska osuda jeste javna. A američka intervencija radi sprečavanja budućih vojnih nesporazuma također je potvrđena. Zbog toga Abu el-Duhur više nije samo priča o jednoj bombardovanoj sirijskoj bazi.
Ali sada dolazimo do dela priče koji možda najbolje pokazuje koliko je Abu el-Duhur postao ozbiljan. Jer posle bombi više nije pitanje samo šta se dogodilo na pisti. Pitanje je šta će uraditi Recep Tayyip Erdogan, Benjamin Netanyahu i Donald Trump ako se slična situacija ponovi. Dakle, Tursko ministarstvo odbrane poručilo je da za mir i stabilnost Sirije i čitavog regiona neophodno je da Izrael prekine ono što Ankara naziva bezobzirnim napadima i da poštuje međunarodno pravo. Još važnije, Ankara nije rekla da zbog izraelskog udara prekida vojnu saradnju sa Damaskom. Naprotiv, Tursko ministarstvo odbrane poručilo je da će Turska nastaviti da podržava napore Sirije da razvija sopstvene vojne kapacitete i infrastrukturu. Ta rečenica možda je važnija od bilo kakve dramatične prijetnje, jer Izrael praktično kaže: ne želimo tursko vojno širenje koje smatramo prijetnjom, a Ankara odgovara: nastavit ćemo vojnu saradnju sa Sirijom. Drugim riječima, nijedna strana za sad javno ne pokazuje da odustaje od osnovne pozicije. Da vidimo gdje je u svemu ovome Donald Trump. Njegova administracija veoma aktivno reaguje. I reaguje na način koji pokazuje da Washington problem shvata ozbiljno. Axios je objavio da je Izrael obavestio Trumpovu administraciju da je udar izveden kako bi se spriječilo ono što Izrael smatra turskim vojnim jačanjem u toj oblasti. Međutim, američki specijalni izaslanik Tom Barak nije izraelski napad opisao kao potez koji Washington bezrezervno podržava. Naprotiv, nazvao ga je nepotrebnom eskalacijom. A samo nekoliko nedelja pre nego što je Izrael bombardovao bazu zbog straha od turskog vojnog prisustva, Donald Trump javno govori da je Turska veoma moćna država, da ima ogromnu vojsku i da Erdogan nije prijatelj Benjamina Netanyahua. Tokom nedavnog susreta sa sirijskim predsjednikom Ahmedom el-Sharom, Trumpa su direktno pitali o Netanyahuovim optužbama da Erdogan ima ambiciju u Siriji. Trump je praktično stao u odbranu svog odnosa sa turskim liderom. Rekao je da Erdogan i Netanyahu ne idu zajedno, ali da je prema njemu Erdogan bio odličan i da je Turska fantastičan saveznik. I sada dolazi možda još bolja stvar. Prema Axiosu, Trump je u telefonskom razgovoru sa Netanyahuom išao mnogo dalje. Upozorio ga je da izraelsko vojno prisustvo na teritoriji Sirije stvara tenzije i može dovesti do eskalacije. Američki zvaničnik koji je opisao razgovor navodi da je Trump poručio Netanyahuovoj strani da počne povlačenje, odnosno preraspoređivanje snaga iz Sirije. Dakle, dragi gledalci, Trump nije posljednjih mjeseci govorio o Recepu Tayyipu Erdoganu kao o neprijatelju, naprotiv. Krajem jula Trump otvoreno opisuje Tursku kao veoma moćnu zemlju sa ogromnom vojskom. Govori da je Erdogan njegov prijatelj i da je, kako kaže, uradio dobar posao sa Sirijom. Istovremeno priznaje ono što svi znaju: Erdogan i Netanyahu se ne podnose i Turska nije naklonjena Izraelu. I sada pogledajte šta se dogodilo samo nekoliko nedelja kasnije. Izrael ne samo da ostaje vojno aktivan u Siriji, već bombarduje bazu gotovo 70 km od turske granice i kao razlog navodi mogućnost da tamo dođe turska vojska. To onda otvara veoma neprijatno pitanje za Netanyahua. Šta ako Trump zaključi da Izrael sada upravo radi ono što ga je upozoravao, povećava tenziju u Siriji i približava se sukobu sa Erdoganovom Turskom? Jer Trump je već pokazao koliko visoko vrednuje svoj odnos sa Erdoganom. Još ranije, tokom zajedničkog nastupa sa Netanyahuom, Trump je otvoreno govorio da ima odlične odnose sa Erdoganom i da bi, ukoliko između Izraela i Turske nastane problem, verovao da on može da se reši. Također Erdoganu pripisivao ogromnu zaslugu za promjenu vlasti u Siriji, tvrdeći da je Turska preko svojih saveznika stekla ogroman uticaj u zemlji. Dakle, postavlja se veliko pitanje: na čiju će stranu stati Donald Trump ako Erdogan i Netanyahu odbiju da popuste u Siriji? Ne zato što je Trump najavio da će stati protiv Izraela, nije, nego zato što trenutno pokušava da održi izuzetno bliske odnose sa dvojicom lidera čiji su interesi u Siriji sve otvorenije sudaraju. I zato ćemo ovu priču ovdje ostaviti otvorenom, jer pravi odgovor možda neće dati ni saopštenja Ankare, ni upozorenja iz Izraela, već ono što će se sljedeće dogoditi na terenu. Izrael je pokazao da tursko vojno približavanje određenim bazama u Siriji smatra
ozbiljnim bezbednosnim pitanjem. Ankara sa druge strane poručuje da neće odustati od pomoći Damasku u obnovi njegovih vojnih kapaciteta, a između Erdogana i Netanyahua nalazi se Donald Trump, koji je prethodnih nedelja javno govorio o snazi Turske i svom dobrom odnosu sa Erdoganom. Zato vas pitam, da li je bombardovanje Abu el Duhura bilo dovoljno da Ankara promeni svoje planove ili će Turska nastaviti tamo gdje je stala? Šta će Izrael uraditi ako se turski oficiri ponovo pojave u toj ili nekoj drugoj sirijskoj bazi? I ono najvažnije, može li jedan sljedeći incident, posebno ako u njemu bude turski vojnika, pretvoriti ovo političko nadmetanje u direktan vojni sukob dve velike regionalne sile? Napišite mi šta mislite. Ko će prvi napraviti korak nazad, Erdogan ili Netanyahu? I kakvu će ulogu Donald Trump imati ako nijedan ne bude želeo da popusti? Pratit ćemo šta se dalje događa, jer posle ovog udara priča o Turskoj, Izraelu, u Siriji očigledno nije završena.